Zbog komplikovanije procedure od terenskog, zatim i formalnog utvrđivanja koji se putevi u opštini Paraćin u katastru vode kao nekategorisani opštinski putevi, koje meštani decenijama realno koriste kao poljske, brdske ili planinske puteve, a zapravo su u zemljišnim knjigama njive privatnih vlasnika, pa sve do izbora izvođača koji će obavljati planirane radove ovogodišnje uređivanje i nasipanje radi se krajem oktobra i tokom novembra meseca. Da bi se posao ubrzao, izabrano je 5 izvođača koji će sprovoditi zajednički projekat za 9 sela po kategorizaciji brdsko-planinskih, za koje je resorno ministarstvo usmerilo 70%, a opština iz budžeta izdvojila 30%. Sa oko 10 miliona iz opštinskog budžetskog fonda za poljoprivredu finansiraju se i radovi u svim ostalim selima. Ove godine izdvojene su sredstva za sanaciju poljskih puteva koja su značajno veća nego sredstva izdvojene ranije godina zbog toga što imamo i veliku pomoć Ministarstva poljoprivrede. Međutim, upravo i zbog te pomoći Ministarstva koje podrazumeva posebnu proceduru sprovođenja radova i zbog toga što je to u konačnom zbiru velika nabavka velike vrednosti koja podrazumeva posebnu proceduru, čitavi ti poslovi oko ugovaranja su završeni pre nekoliko dana i narednih dana očekujemo početak radova na sanaciji poljskih puteva u velikom broju paraćinskih sela. Opet zbog toga što radimo sa Ministarstvom poljoprivrede, oni su svoja sredstva usmerili dobrim delom u samo neka sela, to su sela koja spadaju u posebnu kategoriju brdsko-planinskih sela po njihovoj klasifikaciji, tako da će zbog toga u nekim selima biti nešto više radova, ali praktično u svakom selu koje se prijavilo kod Fonda za poljoprivredu izvođenje radova biće određenih radova na poljskim putevima. Ono što nam ostaje samo je da se nadamo da će nas poslužiti lepo vreme, da se svi ovi radovi izvedu. Određen broj meštana paraćinskih sela ne shvata zbog čega na pojedinim putevima koji od kada znaju za sebe koriste kao poljske nije moguće izvojiti radove kao što je to bilo ranije pre donošenja novih propisa. Za razliku od ranijih godina, sada imamo jednu posebnu proceduru, svi ti putevi moraju da budu samo oni putevi koji su u katastru poljski opštinski putevi. Ranije smo imali situaciju da sela rade, izvode radovi na putnim pravcima koje oni koriste kao seoski poljski put, ali zapravo u katastru to je nečija privatna njiva koju svi koriste kao prolazi, tako to traje već više desetina godina, tako da nema problema sa vlasnikom, ali nažalost na takvim deonicama puteva neće moći da se izvode radovi. I znam da zbog toga sada već ima problema u nekim selima gde meštani traže izvođenje radova na određenom pravcu koju oni koriste za prolazak mašina, međutim u katastru taj putni pravac nije zapravo opštinski put, već privatna parcela koja se samo koristi kao opštinski put i zbog toga verovatno će biti još dosta problema na terenu, ali eto, morat ćemo da ih rešavamo u hodu. Radovi će se izvoditi samo tamo gde postoje opštinski putevi koji su i u katastru opštinski putevi gde ta deonica se može identifikovati na terenu kao zaista opštinski put gde će se izvoditi radovi. Objasnio predsjednik opštine Paraćin Saša Baunović, najavljujući početak realizacije ovogodišnjih planova uređivanja i saniranja nekategorisanih puteva u seoskim mesnim zajednicama koje su se zahtevima obratile budžetskom fondu za poljoprivredu.